broj intervencija bijeljinskih vatrogasaca rapidno raste tokom septembra, kako kažu gotovo svakodnevno izlaze na teren kako bi gasili požare na otvorenom koji su izazvali nesavjesni građani. Samo juče su intervenisali 7 puta gaseći vatru na njivama i u šumama na području Semberije. Ali je problem što ovi požari koji su izbili ovih dana na otvoreno su zahvataju i velike površine. Tako da mi moramo da angažujemo, pored ove smjene koja radi u svom redovnom radu, angažujemo i dežurne ekipe koje dežuraju, odnosno koje su sljedeća smjena koja dolazi na posao, moramo i njih da pozovemo da pomognu ovoj smjeni koja već radi. Vrlo često izađe više od jednog vozila, dakle dva, ponekad i tri vozila moramo poslati za dopunu cisterne koja je već izašla na lice mjesta vozila. Mi imamo i dio jedinice u Janju, tako da u slučaju nekog većeg požara i njih pozovemo da nam dođu u pomoć ili mi njima pomognemo, tako da dakle, desi se požar sa većih površina, zahvat je da mi pošaljemo dva ili tri vozila. Od početka septembra do danas bijeljinski vatrogasci su požare na otvorenom gasili 23 puta. Ove godine ukupno imali smo 46 intervencija na otvorenu, a samo u septembru mjesecu imali smo 23 intervencije na otvorenu, a od toga u posljednja dva dana 12 intervencija. Tako da ja bih ovom prilikom iskoristio da apelujem na sve građane, da ih zamolim da se suzdrže od bilo kakvog paljenja, bilo da se to radi nisko rastinje, otpadi, klasurište ili kukuruzište, kako ko kaže, jer svaka vatra, kada ta namjena paljevina, veoma lako se pretvori u neki požar koji može izazvati veću materijalnu štetu, veoma lako se prenese na susjedne, da li bilo to stambeni objekti, bilo da su poljoprivredni objekti, tako da izmakne se kontroli, naročito na ovim vremenskim uslovima, kada imamo povećanu temperaturu i imamo jedan vremenski period kada nije padala kiša. Tako da, mislim da će i nadležne službe da počnu sa kažnjavanjem neodgovornih pojedinaca. U zavisnosti od razmjere požara i površine koju je zahvatila vatra na terenu su često angažovana i tri vatrogasna vozila, te veći broj vatrogasaca, kažu, u teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici Bijeljina, koja je jedna od opremljenijih u Republici Srpskoj.